Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Vježba gašenje šumskih požara koju će organizovati Direktorat za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova bit će održana sutra u Kolašinu. Kandidat za predsjednika SDP-a Ivan Brajović kazao je da stranku nakon kongresa koji će biti održan 3. Lider Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić ocijenio je da je potpuno neuspješan pokušaj Aleksandra Damjanovića, samozvanog predsjednika kluba poslanik. Američki državni sekretar John Kerry zbog nezgode u Francuskoj preknuo je turneju u 4 države posvećenu borbi protiv islamske države. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije svečano obilježava 31. Crnogorci na Kosovu kao i sva udruženja i partije koje zastupaju interese crnogorske zajednice ohrabrene su nakon posjete potpredsjednika. Aktuelni lider socijaldemokrata Ranko Krivokapić poručio je danas iz Rožaja da nije vjerovao da će nakon borbe za nezavisnost države morati da se bori za nezavisnost. Predsjednik Rusije Vladimir Putin neće biti na spisku gostiju kada se predsjednik SAD Barack Obama i druge svjetske vođe budu okupili u Njemačkoj slijedeće. Srpska lista je u potpunosti podržala zalaganja lidera Srpske radikalne stranke SRS, Vojislava Šešelja da se Crna Gora vrati u sastav jedinstvene Srpske. Predsjednik vlade Crne Gore Milo Đukanović uputio je potpredsjedniku SAD Josephu Bidenu telegram sa izrazima najdubljeg saučešća povodom smrti sina Boa, saopšteno je iz biroa za odnose s javnošću. Asocijacija menadžera Crne Gore AMM primljena je u Svjetsku konfederaciju i Evropsku asocijacija menadžera na kongresu koji je danas završen u Lisabonu. Opštinski odbor Socijalističke narodne partije Budva juče je u hotelu Maestral održao izbornu konferenciju na kojoj su izabrani predsjednik i novi članovi tog odbora. Pobunjenici u Jemenu koji su oborili tamošnju proameričku vladu drže u zatočeništu najmanje četvoricu Amerikanaca, piše danas Washington Post. State Department je saopštio da radi sve bioskop Cadmus Cineplex sa gotovo 300 sjedišta raspoređenih u 4 moderno opremljene sale, od kojih je jedna u potpunosti namijenjena najmlađoj populaciji, svečano je otvoren sinoć u budvanskom tržnom centru TQ Plaza. Opširnije na portalu www.crna.gore.me.